Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Biljana Veljović. Na samom početku Dnevnika da pogledamo najvažnije vesti dana. Mehanizam za međunarodne krivične sudove u Hagu objavio pravosnažnu presudu Radovanu Karadžiću, osudivši ga na doživotnu kaznu za najteže ratne zločine počinjene na evropskom tlu nakon Drugog svetskog rata. Potpisan kupoprodajni ugovor za deo imovine tekstilnog kombinata Raška u stečaju, grad Novi Pazar i formalno vlasnik zemljišta za izgradnju toplane na biomasu. Voda sa svih javnih česama na gradskom području ispravna za korišćenje, pokazali najnoviji rezultati merenja ispravnosti vode Odeljenja za zaštitu životne sredine Gradske uprave Novi Pazar. U omladinskom košarkaškom klubu Novi Pazar želeli zvezdu u Superligi, raskinuta saradnja sa bekom iz SAD-a Aleksom Marzetom. Proleće stiže i kalendarski. Vreme sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Temperatura do 11 stepeni. Ovako, smanjim račun za struju bar za pola. Zakačim se malo na jednu komšiju, malo na drugog, niko ništa ne oseti. Ne razumem. Krađom električne energije kradete od svih nas. Pa šta sam uradio? Samo 3 godine se kačim. Krađa struje je krivično delo. Nelegalno priključenje na elektroenergetsku mrežu je opasno po život. Zato razmisli još jednom. Krađa struje može skupo da te košta. Sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Mehanizam za međunarodne krivične sudove u Hagu izrekao je pravosnažnu presudu optuženom za ratne zločine i genocide Radovanu Karadžiću, osudivši ga na doživotnu kaznu za najteže ratne zločine počinjene na evropskom tlu nakon Drugog svetskog rata. Tako će Karadžić, nakon što je prvostepena presuda od 40 godina robije preinačena novom, pravosnažnom, ostatak života provesti u zatvorskoj ćeliji. Ukida, uz protivno mišljenje sudija De Prada de Rosa, kaznu od 40 godina zatvora, i izriče, uz protivno mišljenje sudija De Prada i De Rosa, kaznu doživotnog zatvora, pri čemu će se u kaznu računati na osnovu pravila 125c i 131 pravilnika vrijeme koje je Karadžić već proveo u pritvoru od njegovog hapšenja 21. jula 2008. Tako je danas bilo u Hagu na izricanju drugostepene presude, sada i zvanično optuženom ratnom zločincu i odgovornom za genocid Radovanu Karadžiću. On će pravosnažnom presudom ostatak života provesti iza rešetaka. Žalbeno vijeće Međunarodnog mehanizma za krivične sudove uvažilo je žalbu tužilaštva za ratne zločine i konstatovalo da je 40 godina zatvora, koliko je iznosila prvostepena presuda Karadžiću, malo, obzirom na težinu i monstruoznost njegovih nedjela. I pravosnažnom presudom Karadžić je kriv za genocid, zločine protiv čovječnosti i kršenje zakona i običaja ratovanja. Na osnovu člana 1 statuta i članova 7.1 i 7.3 statuta MKSJ za genocid, progon, istrebljenje, ubistvo, deportaciju i druga nehumana djela, prisilno premještanje, kao zločine protiv čovječnosti, kao i za ubistvo, terorisanje, nezakonite napade na civile i uzimanje talaca, kao kršenje zakona i običaja ratovanja, u vezi s njegovim učešćem u sveobuhvatnom UZP-u, UZP-u za Sarajevo, UZP-u za Srebrenicu i UZP-u za Taoce. Žalbeno vijeće potvrdilo je dio presude kojom je Karadžić oslobođen krivice po optužbi za genocid u drugim opštinama u Bosni i Hercegovini, Prijedoru, Višegradu, Bratuncu, Foči, Ključu, Sanskom mostu, Vlasenici i Zvorniku. Žaljenje zbog takve odluke iznijela je predsjednica udruženja Majke Srebrenice Munira Subašić.
Pravda je zadovoljena što se tiče majki enklava Srebrenice i Žepe, ali mi je žao što nije još pravda zadovoljena i u drugim opštinama, poput Prijedora, Višegrada, Vlasanice i svi drugi krajeva Bratunca gdje je počinjen genocid. Dokaza je bilo dovoljno, međutim, sud je uzeo Srebrenicu, a za Srebrenicu nije moralo se dokazivati jer sud pravde je kazao da je tamo počinjen genocid. Međutim, u toj presudi je rečeno da vojska i policija Republike Srpske je počinila genocid. Srbija je odgovorna što nije spriječila. Znači, ipak trebalo je da se uvrste i drugi gradovi jer i tamo je počinjen genocid. Ja mislim da, nije mislim nego vjerujem u Haški tribunal da će svoju misiju dovesti do kraja, da će i Mladić dobiti doživotnu, jer on je izvršioc, a Karadžić je bio naređivo. Izricanje presude Karadžić je pratio bez gotovo ikakve reakcije. Sa druge strane, sudnicom su se prelamali aplauzi u znak podrške presudi na doživotnu kaznu zatvora ratnog zločinca Radovana Karadžića. Danas je izricanjem presude Radovanu Karadžiću zatvoreno jedno poglavlje iz naše mračne prošlosti. Sandžačka demokratska partija, a svakako i svi Bošnjaci, mogu biti zadovoljni što je ovaj ratni zločinac dobio doživotnu robiju, smatraju između ostalog u Sandžačkoj demokratskoj partiji. Naravno da ne postoji adekvatna kazna za sve ono što je ovaj zločinac uradio, ali satisfakcija je u znanju da su zločini dokazani i da niko nikada više neće moći da prekraja istoriju negirajući ih. Karadžić je uz Ratka Mladića simbol mržnje i terora i zato ova presuda nije samo satisfakcija za žrtve, već je temelj na kojem treba graditi proces pomirenja u regionu, jer su istina i pravda osnovni preduslovi za vraćanje međusobnog povjerenja i izgradnju zdravih odnosa među ovdašnjim narodima. Svaki zločin ima svoje ime i prezime, a ne boju ili nacionalnost. Srbi i Bošnjaci u Sandžaku, a i šire, moraju živjeti zajedno u miru. Bez obzira na teško nasljeđe iz prošlosti koje je opterećeno i zločinima koje je počinio i osuđeni Radovan Karadžić. Ne može se živjeti u prošlosti i od prošlosti i zato oba naroda, a naročito njihovi politički predstavnici, moraju naći snage da traže puteve mira, normalizacije odnosa i saradnje, jer to dugujemo generacijama koje tek dolaze. Predsjednik Liberalno-demokratske partije Čedomir Jovanović izjavio je da je pravosnažna presuda kojom je Radovanu Karadžiću izrečena kazna doživotnog zatvora delimična, ali nedovoljna satisfakcija za porodice žrtava koje su stradale zbog njegove politike. Jovanović je, kako se navodi u saopštenju LDP-a, kazao da je ta presuda i jedan od osnova za politiku pomirenja u regionu. To se pre svega odnosi na Bosnu i Hercegovinu, u kojoj su narodi od ove politike najviše stradali, rekao je Jovanović. On je, kako se navodi u saopštenju, naveo da presuda mora biti snažna opomena i poziv na odgovornost pred samim sobom. Samo jasnom osudom ratnih zločina i zločinaca iz ratova 90-ih možemo se nadati razumevanju i saradnju u regionu, rekao je Jovanović. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i stečajni upravnik tekstilnog kombinata Raška Zoran Milosavljević potpisali su danas kupoprodajni ugovor čime je grad Novi Pazar i formalno postao vlasnik fabrike za preradu otpadnih voda, kotlare i pomoćnih objekata nekadašnjeg privrednog giganta u stečaju. Na drugoj licitaciji koja je održana prošle nedelje u Beogradu, ostvarena je petostruko povoljnija cena u odnosu na licitaciju iz decembra prošle godine, čime je ostvarena značajna ušteda budžeta, a najbitnije je, kako je istakao gradonačelnik Biševac, to što je grad Novi Pazar ostao u programu Nemačke KfW banke i Ministarstva energetike Republike Srbije za izgradnju toplane na biomasu. Kupoprodajni ugovor potpisali su gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i stečajni upravnik tekstilnog kombinata Raška Zoran Milosavljević. Grad Novi Pazar je na ovaj način i formalno postao vlasnik zemljišta za izgradnju toplane na biomasu. Ostali smo u programu Nemačkog KfW-a i Ministarstva energetike u izgradnji toplane na biomasu, čija je vrednost 3.600.000, tako da, nažalost, izgubili smo godinu dana zbog
propadanje prve licitacije i problema koje smo imali pri prvoj licitaciji, ali veliki je značaj što smo ostali u ovom programu, jer 17 gradova čeka da uđe u ovaj program, a osnovni je uslov da se ima parcela. Mi smo taj uslov ispunili. Poverenik stečajnog upravnika tekstilnog kombinata Raška Zoran Milosavljević rekao je da je ovim unovčan deo imovine stečajnog dužnika i izrazio nadu da će do kraja godine prodati preostalu imovinu te isplatiti dugovanja poveriocima. Meni je zadovoljstvo da smo današnjim činom potpisivanja ugovora sa gradom Novi Pazar, čiji ste vi svedoci ovde, ostvarili dva cilja. Jedan je da smo značajan deo imovine stečajnog dužnika, holding kompanije tekstilni kombinat Raška iz Novog Pazara, unovčili. I sa druge strane, da je grad Novi Pazar, čuli ste iz reči gradonačelnika, ovom kupovinom ostvario ovaj značajan ovako interes. Iako je ponavljanjem javne licitacije izgubljeno dosta vremena, ostvarena je višestruka ušteda budžeta, istakao je gradonačelnik. Grad Novi Pazar je na drugoj licitaciji uspeo da kupi ovu parcelu po ceni od 16 miliona dinara. Značajan je višestruk. Pre svega znamo da smo na prvoj licitaciji odustali od kupovine kad je bila cena 84 miliona, prvo ušteda od 68 miliona dinara. Taj novac možemo upotrebiti za druge svrhe, pre svega za kupovinu parcele za školu u Šutenovcu i druge koje su potrebne za grad. Ono što sada sledi je izrada studije izvodljivosti i u što skorije vreme realizacija projekta izgradnje toplane na biomasu. Na taj način će građani Novog Pazara, kako ističe gradonačelnik Biševac, dobiti znatno jeftinije ekološko grejanje, a postojeća toplana biće izmeštena iz centra grada. Voda sa svih javnih česama na gradskom području ispravna je za korišćenje, pokazali su najnoviji rezultati merenja ispravnosti vode Odeljenja za zaštitu životne sredine Gradske uprave Novi Pazar. Od 41 uzorka vode sa česama i školskih vodovoda koji nisu deo sistema JKP vodovodi kanalizacija, 7 je neispravno. Na svim česmama gde je utvrđena neispravnost vode, biće postavljena vidljiva obaveštenja kako bi građani bili informisani o kvalitetu vode. Svake godine Odeljenje za zaštitu životne sredine Gradske uprave Novi Pazar proverava ispravnost vode na javnim česmama i školskim vodovodima koji nisu deo sistema gradskog vodovoda. Od 41 uzetog uzorka vode za piće sa javnih česama i seoskih školskih vodovoda van sistema gradskog vodovoda, na 7 mjesta je detektovana neispravnost vode za piće i to na 3 mjesta mikrobiološka neispravnost, a na 4 mjesta fizičko-hemijska neispravnost. Važno je da kažem da su na gradskom području sve javne česme ispravne, koji naši sugrađani često i koriste kao alternativan izvor vode za piće, a to su Biserovača, Halimača, Bagrenje i tako dalje. Mikrobiološka neispravnost su voda u osnovnoj školi Banja i u osnovnoj školi Brđani i javna česma u Kominju. A mikrobiološka neispravnost koja se ogleda u smanjenoj pH vrednosti vode je detektovana na dve javne česme na Goliji, zatim u Račinovičkoj Banji i u osnovnoj školi Buče. Na svim česmama gde nema obaveštenja o ispravnosti vode biće postavljeno isto kako bi građani tačno znali kakva je situacija na česmi sa koje svakodnevno koriste vodu. Također, rezultati ovog ispitivanja koje je izvršio Zavod za javno zdravlje Kraljevo biće postavljeni na portalu Gradske uprave Novi Pazar, a biće poslati i Ministarstvu zaštite životne sredine. Radnici javnog preduzeća za uređenje građevinskog zemljišta počeli su danas sa sanacijom prekopa na novopazarskim kolovozima. Mehanizacija je danas radila u ulici doktora Tirše, a u planu je da se saniraju udarne rupe u 190 ulica u gradu. Prva oštećenja na novopazarskim ulicama sanirana su danas u ulici doktora Tirše.
Posle popravke kolova za užem centru grada radovi će biti nastavljeni prema periferiji. Radiće se u svim delovima grada gde sanacija neophodna. Kao što smo već rekli, da ove godine po prvi put krećemo polovinom marta sa krpljenjem rupa u gradu, s tim što nismo krenuli od udarnih rupa, jer smo udarne rupe sanirali zimu s onom hladnom masom, a sada radimo na prekopima koji su rađeni međuvremeno, ono što je radio vodovod i ostale javna preduzeća na otklanjanju kvarova. Tamo gde su uglavnom ono, preko čitavo kolovoze su prekopi, tako da će prvih 2-3 dana biti akcenat na tome. Radit ćemo tokom čitavog leta, s tim što ćemo sad imati nekih 15 dana udarnih da okrupimo te, kao što rekao, znači gde su kompletne kolovoze sešene. Građani koji ovde žive, ali i vozači, kažu da je sanacija puta bila neophodna, te će olakšati kretanje i pešaka i vozila. Mnogo znači ove ulice što se krpu ovako, ja? Jer pešak prođe, onda ga isprska auto, da lije ga, zmeš, onda lomi auto. Na svaki je ljudi, prođe, ne traga, brzinom ide, brzo, prskate, opasite i odde na prijet. Značajnje, manje majstor ima para, da dajemo i tako to, ništa drugo. Znači, neće se zapiše havar svoj. Sve najljepše što se tiče ovih radova. Hvala Bogu, Gradska skupština i grad su odlučili da danas u našu ulicu popune sve ove rupe da bi ljudi i pešaci normalno prolazili. Novi Pazar očekuje intenzivna građevinska sezona. Javno preduzeće za uređenje građevinskog zemljišta je spremno dočekuje. Mi smo spremni jer smo, zahvaljujući dobroj saradnji sa gradskom upravom i našim rezultatima, u prošloj godini smo obnovili vozni park, ove godine imamo u planu kupovinu još nekih mašina, tako da smo iz godine u godinu sve spremni. S tim što smo prošle godine znači, imali baš kapitalne investicije u vozni park, kupili smo nekih 4-5 novih mašina, tako da možemo sve bolje da odgovorimo zahtevima građana. Sredstva za izvođenje radova obezbedila je lokalna samouprava Novog Pazara. Poslovima rukovodi javno preduzeće za uređenje građevinskog zemljišta, a izvođač je preduzeće Novi Pazar Put. Novopazarski kulturni centar Damad organizovao je u Beogradu okrugli sto ekstremizam u Srbiji, stanje, trendovi, rizici i pravci mogućeg zajedničkog delovanja. Učešće su uzeli brojni eksperti za ovu oblast, dobri poznavaoci prilika i predstavnici različitih nevladinih organizacija. Da ćemo doprineti podsticanju javnog dijaloga na temu ekstremizam u Srbiji danas. Neophodno je intenzivirati širi javni dijalog o ekstremizmu i radikalizmu, podići svest građana o naporima koje civilno društvo već preduzima kako bi se suprotstavili izvorima ekstremizacije i radikalizacije, ali i ublažili efekti, definisati moguće pravce zajedničkog delovanja civilnog društva, ali i ostalih grupa u borbi protiv radikalizma i ekstremizma. Zaključeno je, pored ostalog, na ovom skupu koji je organizovao Kulturni centar Damad. Ekstremizam i radikalizam su širi društveni problemi koji imaju planetarni karakter, te u tom smislu ni Srbija ni zemlje u okruženju, nažalost, nisu pošteđene tog problema i rekla bih da smo u onoj fazi odnosa prema problemu, kad ga ne sužavamo i razumemo da pripada jednoj etničkoj grupi, jednoj veri ili slično, nego se bavimo uzrocima pojave, a uzroci su široko društveni, pa u skladu sa tim ima dovoljno prostora i obaveze društvenih aktera da pristupaju ovom problemu iz preventivnog ugla. Neposredni povod za ovaj događaj je predstavljanje mapiranja civilnog društva u Srbiji, koje već čini napore na suprotstavljanju izvorima ekstremizacije i radikalizacije i ublažavanju efekata, koje je Damad kompletirao na kraju 2018. godine. Organizacije civilnog društva u većem broju zameraju državi da ne preduzima dovoljno efikasnih koraka u sprečavanju, odnosno prevenciji svih oblika nacionalizma, zameraju i da ne prepoznaje dovoljno
domaći desničarski ekstremizam koji takođe može imati veze sa terorizmom. Istu stvar organizacije civilnog društva zameraju i međunarodnim organizacijama, međunarodnim donatorima, da takođe ne prepoznaju u dovoljnoj meri taj desni ekstremizam u našoj zemlji. Pitanja ekstremizacije i radikalizacije su komplikovana za suočavanje za bilo koje društvo, naročito za heterogena društva opterećena nerešenim nasleđima prošlih konflikta, tekućih procesa skoro permanentne tranzicije i ozbiljnim i temeljnim unutrašnjim previranjima, kažu naši sagovornici. Problemi su prisutni u svakom slučaju i mi kroz medije, prateći medije i prateći neki izveštaj ili istraživanje koje su se radila na tu temu, nam govore da je to problem kome treba posvetiti pažnju i to na jedan sistematski sveobuhvatan način. Dakle, to nije lokalna priča, to nije tema koja je interesantna samo za određeno područje, za određeni region iz nekih razloga koji su nam poznati, već je to tema koja kompletna država, sve institucije i drugi akteri moraju da budu uključeni i moraju da se bave tom temom. To je dakle ono gde mi imamo prostor da preventivno delujemo. Dakle, kada dođe do terorističkog akta, onda je već prosto nemoguće delovati preventivno, već samo možemo da saniramo posledice, bez obzira da li su one individualne na nivou zajednice, ekonomske, političke i tako dalje. Postoje jasne i očigledne veze između medijskih narativa i radikalizacije i ekstremizacije društva. Mediji svakako služe kako bi oblikovali, definisali i usmerili javnost. Kod nas se mediji bave izveštavanjem o ekstremizmu i radikalizmu samo ukoliko oni imaju neku korist od toga, a bave se time na senzacionalistički, a ne ozbiljan i profesionalan način. Okrugli sto je realizovan u okviru Damadovog projekta koji finansijski podržava Evropska unija. Događaj je organizovan u prostorijama Fondacije za otvoreno društvo u Beogradu. U Srbiji godišnje 4000 žena oboli od raka dojke, dok 1600 njih izgubi bitku za život. A naša zemlja prema broju umrlih zauzima drugo mesto u Evropi. Na osnovu podataka Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut za 2012. godinu, od ukupnog broja smrtnih slučajeva više od 10% umrlih žena bilo je mlađe od 50 godina, a svaka treća žena je starosti od 50 do 64 godine. Kako bi se smanjio broj obolelih i umrlih, spas je u redovnim preventivnim pregledima. Rak se najčešće otkrije kada je njegova veličina veća od 2 cm sa već postojećim bližim ili udaljenim metastazama, a preporuke su da se otkrije u ranoj fazi kada je veličina tumora manja od 1 cm. Kada se rak otkrije u ranoj fazi uz adekvatnu dijagnostiku i lečenje, šanse za izlečenje su daleko veće nego ako se otkrije u kasnoj fazi. U razvijenim zemljama rak se u skoro 90% slučajeva otkrije u ranoj fazi. Ove godine program organizovanog skrininga će se sprovoditi u 29 opština, a njime će biti obuhvaćeno 320.000 žena starosti od 50 do 69 godina. U Novom Pazaru skrining se sprovodi već nekoliko godina, a broj žena koje se odazivaju je već na zavidnom nivou, što govori da se sve više brinu o svom zdravlju. Neophodno je da se žene starosti od 50 do 69 godina, kada budu pozvane, obavezno odazovu na skrining mamografiju. Inače, Nacionalni dan borbe protiv raka dojke osnovan je 2013. godine uz podršku Ministarstva, Instituta Batut i Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije. Stigli smo i do sportskog bloka u Dnevniku. Najnovije vesti iz sporta, kao po običaju, naš Miljan. Miljane, dobroveče u Dnevniku. Kakve su nove vesti što se sporta tiče? Pa danas svako prilično miran dan. Sutra ćemo saznati da li je klub Malog fudbala Novi Pazar među 4 najbolja u futsal kupu Srbije. A košarkaši Novog Pazara su na zasluženom odmoru, ali već naredne sedmice Četa Olivera Popovića vratit će se u trenažni proces s obzirom da 24. aprila kreće Superliga. Debitant u društvu najboljih koji je danas otpustio beka iz Sjedinjenih Država Aleksa Marzeta igraće u grupi B zajedno s Partizanom, Megom, Dinamikom, Tamišom i Slobodom.
Ovo je slika iz dvorane Pendik od pre tačno dve godine. Pred nekih stotinak gledalaca Novopazarci su posle pobede nad ekipom Prijepoljskog Mileševca 4 kola pre kraja držali drugo mesto u prvoj regionalnoj ligi Zapad i čekali kiks vodećeg Klika kako bi se dokopali druge lige. Sastav Izarilja ipak kao prvi je prošao kroz cilj. Pazarci su tokom leta kupili drugoligaški status od Kragujevačkog Radničkog 1950, a onda je počelo pisanje klubske istorije. Usledio je ekspresni plasman u elitnu košarkašku ligu Srbije. Zatim je osvojen trofej kupa u drugom stepenu koji je doneo učešće na završnom turniru kupa Radivoja Koraća u Nišu i četvrtfinalni duel s kasnijim pobednikom Partizanom. Podavno je obezbeđeno učešće u Superligi za prvaka države, a pobedom nad Borcem pred više od 2000 duša u Pendiku u poslednjem kolu KLS-a i takmičenju u regionalnoj ABA 2 ligi naredne sezone. Sportskog direktora Plavih Džemila Imamovića ta priča podseća na uspon Beočina 90. godina prošlog veka. Ljudi zovu sa svih strana da čestitaju. Pre svega svi kažu da u ovaj košarkaškoj Srbiji ovo nije davno se desilo, da ovako neki klub za 3 godine dođe do nekog regionalnog evropskog takmičenja, tako da ga nazovem, iz treće lige, rang po rang svake godine, tako da, eto, mi smo to uspeli. Za 2 mesta koje vode u polufinale play-offa, Novi Pazar će se u Superligi boriti sa 3 beogradska kluba, Partizanom, Megom koja kao domaćin igra u Sremskoj Mitrovici i Dinamikom, a tu su i Pančevački Tamiš i Sloboda iz Užica. Teška grupa. Ja sam lično voleo da budem u drugom šeširu, jer činjenica da je Partizan dolazio prošle godine u prijateljskoj utakmici i da smo igrali sa njim u kupu Radivoja Koraća. Lično sam voleo Zvezda da bude, eto, zbog naše publike, ali borit ćemo se. Košarkaška Superliga startuje 24. aprila. Igraće se u 2 grupe po dvokružnom sistemu, a parovi će naknadno biti određeni žrebom. A za mnoge od nas proleće je najlepše godišnje doba, a ono stiže večeras. Njegov početak prati pravi prolećni dan. U Novom Pazaru sutra će se smenjivati oblaci i sunce uz umeren vetar. Najviša dnevna temperatura biće 11 stepeni. Najljepše godišnje doba počinje večeras u 22 sata i 58 minuta. Na nivou čitave zemlje u četvrtak ujutru i prije podne biće oblačno na istoku i jugoistoku, ponegdje sa kišom. Poslije podne razvedravanje, vjetar slab umjeren sjevernih pravaca. U Novom Pazaru sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Temperatura će se tokom dana kretati od 2 do 11 Celzijusa. Duvaće vjetar brzinom 6 metara u sekundi, a u Sjenici promjenjivo oblačno i temperatura od 1 do 8 stepeni. Dolaskom proleća nadamo se i lepšem raspoloženju, a mi za večerašnji kraj ovog izdanja dnevnika da poslušamo još jednom najvažnije vesti dana. Mehanizam za međunarodne krivične sudove u Hagu objavio pravosnažnu presudu Radovanu Karadžiću, osudivši ga na doživotnu kaznu za najteže ratne zločine počinjene na evropskom tlu nakon Drugog svjetskog rata. Potpisan kupoprodajni ugovor za deo imovine tekstilnog kombinata Raška u stečaju, grad Novi Pazar i formalno vlasnik zemljišta za izgradnju toplane na biomasu. Voda sa svih javnih česama na gradskom području ispravna za korišćenje, pokazali najnoviji rezultati merenja ispravnosti vode Odeljenja za zaštitu životne sredine Gradske uprave Novi Pazar. U omladinskom košarkaškom klubu Novi Pazar želeli zvezdu u Superligi, raskinuta saradnja sa bekom iz SAD-a Aleksom Marzetom. Proleće stiže i kalendarski, vreme sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, temperatura do 11 stepeni. Gledali ste dnevnik Radio televizije Novi Pazar. Zahvaljujemo vam što ste uvek uz nas i želimo vam prijatno večer.